Pa ovo je tipična situacija kada tužilac nije bio da se nosi u stanju sa političkim pritiskom koji se očigledno na njega ostvaruje u političkom Sarajevu i zbog čega je odlučio da uprkos činjenici da Bosna i Hercegovina nema visokog predstavnika, podigne optužnicu za krivično djelo nepoštovanje volje visokog predstavnika, koje čak i nije krivično djelo jer je protivustavnom intervencijom volšebno osvanulo u službenom listu Bosne i Hercegovine, a zbog čega također treba da se vodi postupak koji je Republika Srpska svojim prijavama pokrenula. Kakav dalje epilog možemo očekivati, kako su naravni pravni potezi? Mislim da ovdje pravo uopšte nije bitno. Mislim da ovdje postoji samo jedna velika želja dijela međunarodne zajednice zapadnog da održi u životu priču o Kristijanu Šmitu kao visokom predstavniku i da se ta priča što duže valja, ne bi li se desio i neki možda politički moment nad kome se oni nadaju, a za koji sam uvjeren da se neće desiti, da on prosto bude ustoličen onako kako bi oni to htjeli.